Dobro večer. U poslednjem ovonedeljnom izdanju Gradskih vijesti za vas večeras izdvajamo. U Republici Srpskoj otvoreno je 6 kancelarija, čija je primarna uloga davanje informacija građanima i pružanje stručne pravne pomoći za registraciju nepokretnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Proteklih dana osnovce muči jedno pitanje – koju srednju školu upisati? Skoro 5 miliona maraka iz budžeta Agencije za agrarna plaćanja ove godine predviđeno je za kapitalno ulaganje u stočarsku i biljnu proizvodnju, preradu poljoprivrednih proizvoda i nabavku mehanizacije. Predstavnici nezadovoljnih sportskih klubova danas su protestovali ispred zgrade gradske uprave. Restoran Žitopromet u Slobomiru. Pod najpovoljnijim uslovima povjerite nam organizaciju vaših slavlja i poslovnih prijema. Svadbe, rođendanske zabave, porodična i poslovna okupljanja. Bogat meni, kvalitetna usluga, obezbijeđen parking, a sve to po najpovoljnijim cijenama. Telefon za rezervaciju 055 231 103. Restoran Žitopromet Slobomir. Povodom implementacije projekta registracije nekretnina, a u smislu pružanja pravne pomoći zainteresovanim građanima Bosne i Hercegovine, uključila se i Vlada Republike Srpske. Naime, sa radom su počele kancelarije u 6 opština i gradova u Srpskoj. Primarna uloga kancelarija koje su počele sa radom je davanje informacija građanima i pružanje stručne pravne pomoći za registraciju nepokretnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Jedna od njih se nalazi u Bijeljini ulici Dušana Baranjina broj 17. Grupa ljudi koja se najčešće susreće sa ovom vrstom problema jesu izbjegla i raseljena lica, odnosno članovi udruženja Pravda. Danas smo razgovarali sa predsjednikom pomenutog društva koji je tom prilikom istakao da je za ovakvu vrstu pomoći ipak kasno. Kako je istakao Dušan Stevanović, veliki broj parcela je već oduzet, a država nije mnogo marila za pomenutu tematiku. Veliki su problemi i to je veoma složena materija i kako sam čuo da je kancelarija otvorena, tu rade mladi ljudi. Ne znam zaista koliko su oni spremni, koliko imaju mogućnost da se uhvati u taj jedan složeni proces. Jer to je materija stvarno da čovjek treba da se da pomoć licima. Specifični su problemi, svaki na svoj način. Ja sam ovako prateći taj posao dok su ovi pravnici radili, da od 10 ljudi koji dođu da traže pomoć, otprilike 7 ljudi imaju probleme. Mislim da vlast nije na vrijeme intervenisala, nije slušala glas građana, nije pratila šta se dešava po tome pitanju, da se to mora uraditi, da to insistira međunarodna zajednica. I šta sad tu da se uradi? Postupak je 600 maraka. Recimo u velikim nekim centrima poput Bugojna, poput Bihaća, krajskih opština, dijela sarajevskih opština, to je već prošlo. Šta ljudi da radi? Znači, moralo se na ti naši nenarodni poslanici, naša nenarodna vlast, morala da tu da stavi veto, da se taj rok, on se mora uraditi, ali se on isto tako treba da uradi kao što je radilo se u Republici Srpskoj, da se ljudima javi kada je to izlaganje, da ljudi dođu na lica mjesta da se to obavi taj posao. Iz ministarstva podsjećaju da je na osnovu odluke Vlade Republike Srpske 24. aprila potpisan protokol o saradnji između Ministarstva za izbjeglice i raseljena lica Srpske i Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove, na osnovu kojeg su počele sa radom pomenute kancelarije. Protokolom je uređena tehnička saradnja kada je reč o pružanju stručne pomoći izbjeglim i raseljenim licima koje imaju interes da zaštite svoja vlasnička prava u postupcima koji se vode u Bosni i Hercegovini, a po federalnom zakonu o zemljišnim knjigama. Proteklih dana osnovce muči jedno pitanje – koju srednju školu upisati? Iako su još uvijek mladi za važne životne odluke, u narednih mjesec dana moraju izabrati čime će se baviti u budućnosti. Na području našeg grada postoji 6 srednjih škola koje obuhvataju 155 odjeljenja i oko 40 smjerova. Najveće interesovanje se uvijek pokaže za četverostepena zanimanja kao što su gimnazija, ekonomska, medicinska i tehnička škola. Ono što je novina od ove godine jeste uvođenje smjera frizer u srednju medicinsku i poljoprivrednu školu.
Također, tokom realizacije projekta Gradske uprave Prilika Plus, obezbijeđena je oprema za smjerove kulinari, pekari i stolari, čime je omogućeno kvalitetnije sprovođenje praktične nastave. Bio je prije par mjeseci sajam obrazovanja gdje smo predstavili učenicima šta je to što oni mogu da upišu na području grada Bijeljina. Naravno, bilo im je možda najinteresantnije posmatrati učenike ulozi pekara, gdje oni su na licu mjesta izvodili svoju praktičnu nastavu. Onda stolare, eto ta neka, što kaže, zanimanja, zanatska. Kad se popune svi ti kapaciteti grada Bijeljina, u gradu Bijeljina, onda kreću sa smjerovima u školu Janji. Iako ja volim da kažem da je u srednjoj školi Janji, srednjoj stručnoj školi, zaista ima lijepih zanimanja i da djeca svakako treba da odu, da eto što kaže, malo se raspitaju, da se informišu o tome šta nudi ta škola. Od 18. juna u Bijeljini će se tokom 5 dana održati ljetnja škola matematike. Projekat koji je prošle godine prvi put sproveden pohađalo je oko 33 učenika i pokazalo se kao veoma uspješan. Učesnici su najbolji matematičari iz cijele Republike Srpske koji pohađaju 9. razred osnovne, odnosno 1. i 2. razred srednje škole. Projekat je finansiran od strane Gradske uprave i Pedagoškog zavoda. 18. jun u prostorijama gimnazije dolaze učenici iz cijele Republike, naravno naši drugari iz Bijeljine će biti tu i svaki dan će imati 8 časova predavanja, naravno s adekvatnim pauzama. Kao i prethodnih godina, za buduće srednjoškolce bit će omogućena 2 upisna roka, krajem juna i početkom jula. Jedan dio učenika vjerovatno neće upisati ono što želi, već će se morati opredijeliti za neko drugo zanimanje. Ono što je apel institucija jeste da se prilikom odabira životnog opredjeljenja vodi računa o deficitarnim zanimanjima, kako bi po završetku školovanja imali veću mogućnost zaposlenja. U preduzeću Rudnik i termoelektrana u Gljeviku prvih 5 mjeseci ove godine proizvedeno je 823 gigavat-časova, što je za 4% iznad plana za taj period. Takvom proizvodnjom pomenuto preduzeće je zadržalo lidersku poziciju u proizvodnji električne energije u Elektroprivredi Republike Srpske. Rudnik i termoelektrana u Gljevik je u maju u elektroenergetsku mrežu isporučilo 168 gigavat-časova električne energije, što je 99,5% u odnosu na mjesečni plan. Rudnik je proizvodnjom uglja pratio potrebe termoelektrane. U maju je proizvedeno 187.113 tona uglja, odnosno 101% u odnosu na mjesečni plan i 1.113.000 metara kubnih otkrivke, odnosno 139% u odnosu na mjesečni plan. Skoro 5 miliona maraka iz budžeta Agencije za agrarna plaćanja ove godine predviđeno je za kapitalno ulaganje u stočarsku i biljnu proizvodnju, preradu poljoprivrednih proizvoda i nabavku mehanizacije. Javni poziv otvoren je do 2. juna, a interesovanje poljoprivrednika je veliko. Poljoprivredna mehanizacija glavna je karika u lancu proizvodnje, smanjuje troškove, a povećava konkurentnost, pa mnogi žele da dobiju dio sredstava iz agrarnog budžeta predviđenog za ove namjene. Zavisno od snage traktora, podsticaj iznose od 10 do 30.000 konvertibilnih maraka. Javni poziv otvoren je do 2. juna, a interesovanje poljoprivrednika je veliko, naročito za nabavku traktora i priključaka, za što je planirano 1.800.000 maraka. Stvarno je odrađena dobra stvar, zato što se zna unaprijed koliko će poljoprivrednici dobit, znači ne može se desiti kao što je bilo ranije godina da se konkuriše, pa dajem primjer, bude planirano nekih 30%, na kraju kad uđe do realizacije od toga nema ništa, jer nije bilo dovoljno sredstava. Sad ipak drugačije je to osmišljeno, mi smo tako i tražili da se uradi, međutim mislim da je malo para za ovu namjenu. Boško Radić naglašava da poljoprivrednici sa ovih prostora ne mogu biti konkurentni evropskim proizvođačima ukoliko nemaju dobru mehanizaciju koja je jeftino, a kvalitetno obradi zemljište. Kako bi se bolje snašli u masi proizvođača, neophodne su im savremenije mašine. Mi ako nemamo tako nešto savremeno, ne možemo ni pratiti svjetske trendove, vidite i sami, i ovako, i sa tim boljim mašinama mi ne možemo ni da pratimo, a kamol sa tim nekim mašinama koji su 30 godina stare. Onaj koji ima noviju traktor, znači traktor malo većih konjskih snaga i onaj koji radi redukovanu obradu, u svakom slučaju ušpara i u gorivu i u samom kvalitetu obrade. Jel nije isto doći pa raditi to sa malom mašinom koja ne može to da pripremi kako treba, ipak kad se uđe sa nekom težom mašinom, lakše je to uraditi i bolji su i prinosi, bolje je sve.
U odnosu na trogodišnji prosjek, sredstva za kapitalne investicije povećana su od 40 do 60% u skladu sa zahtjevima ratara. Komercijalna gazdinstva dobijaju 30% od ukupne vrijednosti investicije, a nekomercijalna 15%. Iznos se uvećava za 5% ako je nosilac gazdinstva žena ili poljoprivrednik do 40 godina starosti. Gradski čelnici Bijeljine prekršili su obećanje i ostavili bez podrške iz lokalnog budžeta 2000 djece koje treniraju u 12 sportskih klubova u gradu, rekao je predsjednik nezadovoljnih sportskih klubova Branimir Đokić. Na konferenciji koja je održana ispred sjedišta gradske uprave, Branimir Đokić ističe da je 12 klubova uskraćeno za 92.429 maraka iz gradskog budžeta, uprkos tome što je riječ o klubovima koji postižu vrhunske rezultate i takmiče se u prestižnom rangu različitih sportova, košarke, fudbala i borilačkih vještina. On je najavio nastavak okupljanja ispred gradske uprave svake naredne nedelje uz mogućnost i radikalnijih mjera. Đokić pojašnjava da su nakon sastanka sa čelnicima grada, gdje je bilo dogovoreno da predaju zahtjeve u formi prijedloga koji se trebao pojaviti pred Skupštinom, odmah sutradan dostavili svoje amandmane. Danas smo uzeli Semberske novine gdje ima izjava predsjednika Skupštine grada Bijeljine da uopšte udruženi klubovi nisu predali amandman za odnosno da se na osnovu amandmana djeluje na Skupštini. Moram da kažem da smo prevareni i od gradske uprave i od predsjednika Skupštine grada Bijeljina, kao što sam pokazao na početku, da smo mi 18.5. znači odmah dan nakon sastanka predali naše zahtjeve, uredno protokolisali i nadali smo se da će biti uvršteni u skupštinsku proceduru, ali kao što vidite nisu uvršteni. Dragiša Vuletić, trener karate kluba Akademac, rekao je novinarima da je bez podrške iz lokalnog budžeta ostao i njegov klub koji je najuspješniji u seniorskoj konkurenciji. On je poručio da će svi kojima je uskraćena podrška gradske uprave i bez toga nastaviti da nižu vrhunske rezultate, a predstavnike gradske vlasti koji ne drže svoju riječ upozorio je da će im na svakim narednim izborima biti bitan svaki glas, pa i 4000 glasova roditelja djece kojima su uskratili podršku. Ja isto tako mogu da kažem i predstavnicima gradske vlasti, to su sve čelnici partijskih organizacija, da ovo na neki način učine kad dođu izbori, onda će im biti bitan svaki glas. A to znači da je to 4000 roditelja, ako mi imamo 2000 djece, onda je to 4000 roditelja. Pa mislim da možda ne bi bilo loše da malo razmisle. Ja možda još uvijek ima prostora da se iz ovoga izađe na jedan dobar način. Pokušat ćemo objektivno i racionalno izvući nekoliko zaključaka. Očigledno je kako je u postupku preraspodjele sredstava klubovima u Bijeljini bilo određenih nepravilnosti. Članovi Savjeta za sport nisu imali sluha za pojedine kolektive koji se manje više bave proizvodnjom talenata. Kristalno je jasno da je riječ o klubovima čija rukovodstva nisu bliska vladajućoj većini. Ne želimo se stavljati na stranu jednih ili drugih, ali na osnovu današnjih izjava prisutnih pred gradskom upravom dolazimo do zaključka da klubovi i njihovi članovi u najvećem broju slučajeva djeca pokušavaju biti upotrebljeni u političke svrhe. Nepravedne preraspodjele budžetskih sredstava bilo je i ranijih godina, ali se nikada do sada nije prijetilo maloljetnicima. U nezadovoljnim klubovima očigledno jako dobro barataju činjenicom da se nalazimo u izbornoj godini. Postavljamo još poneko pitanje. Šta podrazumijevaju radikalnije mjere? Hoće li se obistiniti izjava predsjednika udruženja Branimira Đokića ranije izrečena da će bude li potrebe i djeca biti izvedena pred zgradu gradske uprave kako bi se skrenula pažnja javnosti na nezadovoljstvo klubova? Također, gdje se danas nalazio gradski menadžer koji se odstupanje na funkciju javnosti više pojavljivao od gradonačelnika Mićića? Podsjećamo da je prije nekoliko dana Miloš Stevanović izjavio kako je problem na dobrom putu da bude riješen. I na kraju, ključno pitanje, koliko se zapravo predstavnici nezadovoljnih klubova bore za djecu i njihove bolje uslove za rad, a koliko za lične interese, odnosno lagodniji život? Ubjeđeni da dijelimo mišljenje najvećeg broja građana, želimo poručiti zaraćenim stranama da kao poreski obveznici želimo prepoznati naš novac u uređenoj gradskoj infrastrukturi i kvalitetnijem životu svakog pojedinca, a ne u klubovima koji u posljednje vrijeme niču kao gljive posle kiše. I pri tome, zamislite, svi postižu vrhunske rezultate. Pred kraj grada, servisne informacije iz Elektrobijeljine.
Sutra ujutro pretežno sunčano i toplo. Sredinom dana razvoj oblaka doneće pljuskove sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura vazduha kretaće se od 26 do 32 stepena po Celzijusu. U nedelju toplo i pretežno sunčano vrijeme. Tokom dana razvoj oblaka uz ređu pojavu pljuskova sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura vazduha kretaće se od 25 do 31 stepen po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti. U Republici Srpskoj otvoreno je 6 kancelarija čija je primarna uloga davanje informacija građanima i pružanje stručne pravne pomoći za registraciju nepokretnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Proteklih dana osnovce muči jedno pitanje – koju srednju školu upisati? Skoro 5 miliona maraka iz budžeta Agencije za agrarna plaćanja ove godine predviđeno je za kapitalno ulaganje u stočarsku i biljnu proizvodnju, preradu poljoprivrednih proizvoda i nabavku mehanizacije. Predstavnici nezadovoljnih sportskih klubova danas su protestovali ispred zgrade gradske uprave. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad i junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Gradske vijesti za ovaj termin su završene. Vidimo se ponovo u 19:30.